Pregled dnevne štampe, naslovnica nezavisnog dnevnika Vijesti za početak. Kiša paralisala Crnu Goru, Nikšićani u čamcima, Kolašinci traže pomoć. Najteža situacija uslijed nevremena bila u Nikšiću, Kolašinu i Herceg Novom. Kiša i vjetar izazvali brojne probleme u drumskom i pomorskom saobraćaju. Meteorolozi za danas najavili manje padavina, a načelnici službe zaštita i spašavanja iz spomenutih gradova već su kroz telefonska uključenja u naš jutarnji program saopštili da je danas, odnosno ovog jutra, situacija mirnija. Porodica uhapšenog Rada Popovića tvrdi nude i novi identitet ako optuži klan. Skandal u Dobroti, koleginice nisu ušle na glavni ulaz. U vladi ne očekuju suštinske promjene u ocjenama napretka u poglavljima 23 i 24, novi papir, stari problemi. Naslovnica dnevnih novina Dan, nevrijeme je paralisalo veći dio države, najkritičnije u Nikšiću, Kolašinu i Podgorici. Potop. Nikšićki vatrogasci uspjeli su čamcima da evakuišu 8 članova porodice Nikolić i Vujović iz poplavljenog Broćanca. Veze sudija Radovana Vlaovića sa predsjednicom Vrhovnog suda, žena Vesnin savjetnik, muž pravni sledbenik. Vlaović je prvi sudija Osnovnog suda koji je uvažio načelni pravni stav Medenice po kojem redovni sudovi nisu nadležni da odlučuju o smjenama u savjetima ASK-RTCG. Vlaovićeva supruga Marina zaposlena je kao savjetnik Vesne Medenice u Vrhovnom sudu. Opozicija upozorila da će država debelo da plati raskid ugovora o koncesijama za mini hidroelektrane. Milova rodbina i kumovi spremaju milionske tužbe. Predmet protiv saradnice Svetozara Marovića, Olivera Ilinčić, čami u fioci. Savić probio rokove za potvrđivanje optužnice. Ministar finansija otkrio da inspekcija nije kontrolisala sve zahtjeve preduzeća za povraćaj PDV-a 408 miliona eura. Iz državnog budžeta za 13 godina izdvojena ogromna sredstva za privilegije predstavnika vlasti, za stanove funkcionera 13 miliona 600 hiljada eura. Kolegi iz Pobjedine i ovog jutra nisu poslali naslovnicu u elektronskom formatu. Kratko, odbjegli Beranac uhapšen u Španiji, Savović pritvoren u Madridu zbog šverca droge i u njihovom fokusu padavine. Pobjeda saznaje Savjet Evropske unije za opšte poslove na sjednici 19. novembra raspravlja o proširenju na dnevnom redu i Makronovi prijedlozi. Glavne naslove dnevne štampe u nastavku komentariše Danilo Mrdak. On je profesor na Prirodno-matematičkom fakultetu. Danilo, dobro jutro i dobrodošli. Dobro vas našao. Poplave u fokusu dnevne štampe i juče je bilo u informativnim emisijama to glavna vijest. Da li je ovo posljedica samo obilnih padavina ili je i ljudski faktor uticao na to da dođe do ovakvih problema? Pa ja pravo da vam kažem, ne vjerujem da je ljudski faktor mogao mnogo da utiče na ovo, jer imali smo 2-3 mjeseca izuzetne suše, imali smo potpuno suvu zemlju koja, kad su krenule ove obilne padavine, uopšte nije upila vodu i jednostavno sva se voda slila u riječna korita i poplavila najniže tačke u ovim kraškim poljima, kao što vidimo u Nikšiću, i rijeke su dostigle bukvalno maksimume za nekih 2 dana. Ja kažem, mi smo prošle nedelje bili na terenu i radili smo neka istraživanja. Rijeke su bile niže nego u sred ljeta. Bilo je nevjerovatno kako je bio nizak vodostaj koja je bila suša. I ovo su neke stvari. Mi smo se onako šalili na terenu i pričali, jo, šta će da nam se desi posle ovoga, ne znamo. I izgleda se desilo. Mislim, ovo su stvari koje su u Mediteranu onako dosta redovna pojava, tako da, nažalost, to je nešto što se dešava i posle obilne suše obično dođe i obilna kiša i sad... Je li moguće da se u skorije vrijeme ponavlja slični scenarij s obzirom na to da je već sada na neki način probila? Pa ja mislim da je ovo sad bilo što je bilo, da više nećemo imati ovako neke katastrofalnih poplava i ovako visoki vodostaje ove zime, da će zemlje da upije vodu i moći će da primi ostatak kiše, sad zavisno od podzemnih voda na kojem su one nivou, koliko će one da se izdignu, ali mislim da će ovo lagano da se ocidi za 2-3 dana i da je šteta je napravljena, žao mi je zbog ljudi kojima su potopljeni domovi, pomoćni objekti, ali evo, što kažu, lako je biti u dobar. Sada vidimo u ovakvim teškim situacijama kako će da reaguje kompletan sistem i da se tim ljudima omogući normalan pristojan život i da im se na neki način nadoknade štete, jer ovo nije njihova
nije njihova krivica, da im se pomogne da preguraju ovu zimu. I očekujete da će nadležne službe... Pa ja se nadam, nema da šta da očekujem, ne znamo šta drugo da se nadam. Kao što se nadam da će posle ove kiše sunce da izađe, isto mislim da bi to trebali oni da urade. Iz Direktorata za vanredne situacije je saopšteno da je shodno stalnoj komunikaciji sa kolegama iz Republike Albanije, te najavama da će u narednih 48 sati na području Albanije, čije vode gravitiraju u slivu rijeke Bojane, doći do velikih kišnih padavina, potencijalno je moguće usložnjavanje situacije u dijelu priobalja Skadarskog jezera i rijeke Bojane. E sad, tu zavisi sve na kojem su nivou hidrocentrale na Drimu, odnosno jezera u hidroakumulacijama na Drimu. Ukoliko su one istrošene, a ja se nadam da jesu jer je bila velika suša, mislim da bi one trebalo da prime svu vodu i da neće biti prelivanje i ispuštanje dodatno kao što je bilo one godine kada su ispustili ogromnu količinu vode iz tih akumulacija, plus taj dotok koji je bio i koji je zatvorio bukvalno dotok rijeci Bojani, tako da ne nama raslo Skadarsko jezero. To bi trebalo da vidimo, evo danas, jutro, vidjet će se, treba da se prati nivo jezera i ukoliko on bude stabilan, znači sve u redu, ukoliko on krene da raste i ako nemamo padavina, onda znači da se nešto dešava u Albaniji. Tako da ja u principu nešto nisam sklon da vjerujem u tim izjavama, bit će sve u redu, nego pratimo, gledamo i onda ćemo vidjeti što se dešava. Tako da, što kažu, ako laže koza, ne laže rog, vidjet ćemo što se dešava na praćenjem nivoa vode. Da, tako. Mislim, oni su rekli da će biti sve u redu i sa rijekom Cimnom, pa evo vidimo šta se dešava. Tako da to šta se priča iz ljude za medije, jedna stvar, a druga je stvar šta se dešava u realnom životu. U kakvom je stanju Bojana prema vašim nekim? Ja nisam, pravo da vam kažem, juče sam došao sa puta, nisam pratio, nisam gledao. Mislim da je visok vodostaj, ali evo nisam se ni sa kim čuo. Kažem, juče sam došao i zatekao sam u stanu, ja probleme, tako da sam se juče zabavljao i ja sa vodom čitav dan. Nisam stigao da mislim o Bojani pored svoje muke. Ostale aktuelnosti. Eto, na naslovnici dnevnih novina Dan ističu veze sudije Radovana Vlaovića sa predsjednicom Vrhovnog suda, žena Vesnin savjetnik, muž pravni sledbenik. Samo neko stane sve u okviru familije, to je najbitnije. Mislim, onda je tu povjerenje veliko. Ne znam, stvarno ne znam. Ne bavim se sudskom vlašću, ali mislim da te takve stvari su onako oslikavaju čitavu našu situaciju. Ajmo sad svi i Brataniće da zaposlimo i širu dužu rodbinu kad jedno dođe. Mislim da to nije u redu, ali neko o tome treba da vodi računa. Građani svakako da daju svoju riječ. Svake četiri godine ima jedna nedelja kad mogu da kažu šta oni misle o svemu tome. Ministar financije Darko Radunović rekao je juče u Skupštini da je od 2007. do danas potrošeno 13 miliona 600.000 eura za rješavanje stambenih potreba zaposlenih u državnoj administraciji. Pozivajući se na podatke Uprave za imovinu, ministar je to saopštio u odgovoru na poslaničko pitanje Branka Radulovića. Poslanik je pitao koliko je novca potrošeno za funkcionerske stanove, ali je ministar objasnio da on na to nema odgovor, samo ukupan iznos potrošenih sredstava. Pa to je nekih 2-3 zgrade, onako, mogli su se naprave, tako da to su, opet vam kažem, to nije ništa novo. Ko se iznenadio sa ovim, onda on ne živi u Crnoj Gori. To je stvar koja je poznata od 20-30 godina, da se tako rešava savremena problematika ljudi koji zaista imaju problem, a boga mi oni koji nemaju problem, ali žele da imaju, jer svakome je u interesu životu da ima ne jedan, nego 2-3 stana i onda je super da ima da ostavite i familiji, da se malo nešto izdaje, da se prihoduje. Pravo da vam kažem, mislim da niko nije iznenađen s tim, samo što smo sada konačno dobili tu cifru i sad čućemo mi kako su to zaslužni građani, kako su oni nama omogućili da mi živimo spokojno i mirno i da je to njihova zasluga i da je to na neki način da se njima revanširamo svi mi, jer to od naših novaca se to daje. Ja ne vidim to tako, jer kad neko krene da radi u državnu upravu, onda je trebalo da bude svjestan onoga šta nosi državna uprava, to je da nisu plate tako visoke kao u nekom privatnom sektoru, pa ako je neko toliki majstor i maher u svom poslu ima taj neki privatni sektor, pa vam može tamo da se izrazi i da stekne novac. Mislim da to nije u redu, jer sad, na primjer, treba sad da pomognemo ljudima kojima su kuće stradale ovim poplavama. Šta ćemo sad? Pa evo, pitaćemo. Evo da vidimo. Pitaćemo direktora Direktorata za vanredne situacije. Ja bih isto volio da mi, ako smo bili solidarni, ako nas niko ništa nije pitao za to da li mi želimo da dio našeg novca ide za funkcionerske stanove, evo ja mogu da kažem da bih ja želio da dio novca koji, na primjer, ja obezbeđujem PDV-om,
da ode ljudima, da se pomogne ljudima koji su stradali kuće. Na našoj telefonskoj liniji je gospodin Mirsad Mulić, direktor Direktorata za vanredne situacije. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto, juče je Direktorat za vanredne situacije upozorio da je zbog najavljenih obilnih padavina u Albaniji moguće usložnjavanje situacije u dijelu priobalja Skadarskog jezera i rijeke Bojane. Kakva je situacija ovog jutra? Pa, generalno, posmatram na nivou cijele Crne Gore, situacija na poplavljenim područjima je značajno bolja, ali opasnost još uvijek nije prošla. Voda se malo povukla, ali to ne znači da će zaštiti spavljanja preći na redovni režim aktivnosti, da tako kažem. Ima tu još puno posla, konstantno pratimo situaciju u skladu sa razvojem događaja na terenu ćemo reagovati naravno i sa materijalnim, tehničkim, ljudskim kapacitetima koje imamo. Gdje se posebno prati situacija? Je li i dalje u fokusu Nikšić, Kolašin, Herceg Novi? Nikšić, Kolašin, Herceg Novi, tako one opštine koje su juče, da kažem, tako bile aktivne. Ali evo, meteorolozi za danas najavljuju slabije padavine, pa se nadam da će to biti prilika da građani na ugroženom području preduzmu i konkretne radnje na saniranju posljedica poplava ili se pripreme za eventualni novi talas. A što se tiče priobalja Skadarskog jezera i rijeke Bojane, za sad nema opasnosti od većih poplava. Smo juče imali komunikaciju sa kolegama iz Albanije. Obavijestili su nas da, bez obzira na velike padavine i obilnu količinu vode iz hidroelektrana na Drimu, juče nisu ispustali veće količine. To za nas djeluje ohrabrujuće, dakle za našu situaciju, i vjerujem da će taj trend se nastaviti narednih dana i da na tom području nećemo imati usložnjavanje situacije. Ali naravno, mi ćemo s velikom pažnjom pratiti situaciju u tom području i naravno dati adekvatan tretman cijelom tom pitanju. Na koji način ćete pomoći porodicama koje su ugrožene uslijed obilnih padavina? Bilo ih je dosta u Nikšiću, Kolašinu, pa i Novom? To će raditi lokalne komisije za procjenu štete kada prođe ovaj talas ili ovih dana. Znači, one će procijeniti štetu i skladu sa procijenjenom štetom, nevjerovatno, nego će i reagovati. A što se tiče konkretne pomoći, vidjet ćemo ukoliko bude te pomoći potrebno, da tokom dana imat ćemo komunikaciju sa službama zaštite i spašavanja, da zajedno sa njima pomognemo tim područjima. Koliko su zapravo brze te procedure? Pa nekada zavisi od opštine do opštine. U nekim opštinama je to jako brzo, a nekada to ide i sporo. Ali evo, najvažnije je da ovaj talas prođe i da, znači, izađemo iz ovog, mogao bih reći, jednog velikog izazova sa što manje posljedica. Na što ćete se fokusirati danas i još kratko za kraj da čujemo? Pa danas ćemo pratiti situaciju. Znači, kompletan sistem zaštite i spašavanja je u pripravnosti i pratit ćemo situaciju ukoliko bude potrebno eventualno neka nova evakuacija ili dostavljanje lijekova, dostavljanje hrane na ugroženom području. To će nam biti prioriteti za danas, kažemo, i ukoliko vrijeme dozvoli da se eventualno saniraju neke posljedice od ovih zemljotresa, da se eventualno namješta izmjestiti na veći nivou ukoliko bude većih padavina, da se izmjesti mehanizacija na bezbjednije i od poplava sigurnije mjesto i tako dalje. Vidjet ćemo šta će nam konkretno. Hoćete li u Nikšiću imati najviše posla? Pa najverovatnije da će biti tako. Prema informacijama jutros koje sam imao sa kolegama iz Nikšića, situacija je tamo manje više ista kao i juče. Ali ekipe su na terenu i vidjet ćemo. Znači, zavisno od zahtjeva građana šta bude na poplavljenom području, tako ćemo i reagovati. Imate li dovoljno ljudstva, mašina? Svi su, znači, kapaciteti. U Crnoj Gori ima oko 600 vatrogasaca spasilaca i svi su oni u stanju pripravnosti. Da li će biti potrebe da reaguju svi, kažem, vidjet ćemo. Nadam se da neće danas i sutra, jer će biti manje padavina, ali za sada je sistem zaštite i spašavanja funkcionisao u punom kapacitetu od same one informacije Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju do upozorenja građanima koje je izdao Direktorat za vanredne situacije. I evo, prema informacijama koje sam dobio od kolega, građani su bili aktivni učesnici ovoga puta, što je jako dobro da nam budu uvijek i saradnici i saveznici u ovom poslu. Čak su se neki privatnici u nekim opštinama svojom mehanizacijom uključivali da pomognu. Hvala vam najljepša na svim informacijama.
Šta vi, Danilo, mislite o našem sistemu zaštite? Kao običan građanin. Pa, znate kako je, s godinama imamo... Ne bih ja želio da kritikujem ovako teškoj situaciji, više bih volio da pričamo o tim stvarima kad je onako fino i sunčano vrijeme, jer sad kao nekakva baba roga treba mi trost da pričam i da objašnjavam. Nekako uvijek nas iznenade i snijeg, poplave, ali zbilja to nije lak posao, znači sistem za zaštitu od elementarnih nepogoda, znači nikad nije lijep posao i nije lijepa stvar i uvijek je sklon kritici, uvijek je neko se tu uvijek žali. Da li može bolje, uvijek može sve bolje, ali kažem, mislim da u ovoj situaciji ne znam šta mogu da urade ljudi. Mislim, nije izgubljen ni jedan život, to je najbitnija stvar. Da. Materijalna dobra će da se obnove, a mislim da je to prevashodna uloga ovog sistema da zaštiti ljudske živote. Jer vi protiv ovakvih nepogoda ne postoji, ne znam, nisu to Ironmani tamo pa da mogu, ne znam, da zalede, da nešto pomjere, da okrenu zemlju pa da to curi na drugu stranu. Jednostavno je ovakva situacija, takva nam je klimatološka pozicija, takav nam je reljef i to su stvari koje se iz godine, stvari nije svake godine, ali svake 3-4 godine imamo ovakvu neku sliku. A i usled klimatskih promjena, eto, nažalost, izgleda da će ih biti sve više. Vjerovatno, vidite, ima tu malo i klimatskih promjena, ima tu i malo i sječe šume, i malo erozije, i ima tu svega nečega pomalo. Nije to baš tako jednostavno, kažemo, krive su klimatske promjene ili samo je kriva sječa šume ili jednostavno sklope se nekako kockice na nezgodan način i onda udari kiša i napravi se što se napravi. Danilo, hvala najljepše na izdvojenom vremenu i na komentarisanju dnevne štampe.